U subotu 7. novembra u tržnom centru Big Pančevo u Pančevu biće održani jesenji dani domaće kuhinje koje organizuje udruženje Hrana sa naših polja. Sajam će biti održan na otvorenom uz primjenu svih epidemioloških mera od 10 do 20 časova, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Cilj manifestacije je promocija malih poljoprivrednih proizvođača hrane i pića, kao i način da pronađu svoje mesto na tržištu. Posetioci će moći da degustiraju, ali i kupe brojne proizvode po nižim cenama, a organizatori najavljuju učešće 20 izlagača. U okviru manifestacije biće održane i 2 radionice u periodu od 12 do 16 časova. Proizvođač testenine praviće, kuvaće i deliće posetiocima gotov proizvod na degustaciju. Jedan zemunski restoran predstavit će svoje tradicionalne proizvode i ponudit će gostima sajma da probaju hranu koja nastaje u njihovom restoranu.